Lukavački dom zdravlja kao najveća zdravstvena ustanova na području naše općine uspješno se odbranio od prvog vala pandemije koronavirusa. COVID-19 nije ušao u ovu zdravstvenu ustanovu, dok su konstantno pružane zdravstvene usluge građanima uz određene restrikcije, odnosno pridržavanje donesenih mjera. Zasluge za pozitivnu epidemiološku situaciju u općini Lukavac pripadaju uposlenicima ove zdravstvene ustanove, ali i svima onima koji su svojim nesebičnim donacijama pomogli rad doma zdravlja. U tom pogledu mi smo jednom zdravstvenom ustanovi doma zdravlja uplatili 15.000 komunitarnih maraka za provođenje mjera zaštite i spašavanja nakon proglašenja stanja prirodne nesreće uzrokovane pandemijom koronavirusa, a između ostalog smo i vršili određenu nabavku zaštitne opreme i sredstava koja je neophodna i bitna je ovoj ustanovi. Naravno, ova nabavka je vršena na način da su nam oni iskazali svoje potrebe koje su bitne kako bi na najbolji način funkcionisali. Mi smo otprilike i u tom iznosu, znači, koji smo im uplatili i nabavili i tu opremu, u prethodnom periodu, znači, uručili smo Domu zdravlja 2100 zaštitnih maski, 5000 zaštitnih rukavica, a danas im uručujemo, znači, 200 zaštitnih odijela i 300 bijelih zastarih mantila. I mnogi privatni subjekti koji egzistiraju na našoj općini vrijednim donacijama pomogli su nabavku zaštitne opreme i dezinfekcionih sredstava za dom zdravlja. Nama je drago da zaista mnogi i privredni subjekti, evo i od strane opštine, nismo zaboravljeni. Nama pomoć svakodnevno stiže i ono što je bitno i za naše uposlenike i za naše građane, da se kaže, mi i dalje nabavljamo opremu i idemo kao da nas čeka najgore. Uvijek ćemo se do kraja i kada ovo prođe spremati na najgore, a nadati se najbolje. Moram da kažem da su se i naši privredni, veliki privredni subjekti sa područja opštine Lukavac zaista, pa možda sa malim zakašnjenjem, ali hvala im kad god, uključili su se i to bogato su nas počastili. Vi znate iz medija da je Šiše Džam Soda Lukavac, naša kompanija, za dom zdravlja, tu sredstva koja su već na našem računu, tako reći, dala 30.000 konvertibilnih maraka, to je zaista lijepa pomoć. Ono što mogu da kažem da je cementara Lukavac kroz zaštitnu opremu, cementara Lukavac nam je prošle sedmice donirala 5.000 FFP2 maski koje zaista zlata vrijede u ovom momentu. Ako uzmemo samo da je vrijednost jedne takve maske trenutno na tržištu 4 marke plus PDV puta 5.000, pa lako je svima da izračunaju kolika je ta donacija od fabrike cementa Lukavac. Znate, 5.000 FFP2 maski, to je zaista prava stvar i prava cifra kada je u pitanju zaštitna oprema. Pored toga, jučer smo dobili također od fabrike cementa Lukavac jednu savremenu, modernu, skupu termalnu kameru koja je već u radu, koja je instalirana u službi hitne medicinske pomoći. Radi se o jednom zaista savremenom uređaju koji sa par metara može da mjeri temperaturu tjelesnu osobe koja se nalazi u dometu od 2 metra i to na više tačaka na tijelu. Zaista jedno dobro pomoćno sredstvo koje će nam pomoći u toj trijaži, jer služba hitne medicinske pomoći radi 24 sata. Mi smo odlučili da je tu najpotrebnija i tu smo je i instalirali. I osim toga, mi smo dobili garanciju, nismo još dobili od fabrike cementa, oni čekaju 600 odijela zaštiti. Pazite, to je jako bogata i dobra donacija. Osim toga, već smo spomenuli nekad ranije u medijima, Gikil naš zaista dao je vrijednu donaciju, to je već spominjano u medija, ali evo, kada govorimo o ta tri naša giganta lukavačka, pa je ovako malo da ih u paketu spomenemo, zaista vrijedne donacije. Mi smo ponosni na to, mi smatramo da je to odgovorno ponašanje, društveno odgovorno ponašanje. U narednom periodu očekuje se da na račun javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja Lukavac bude uplaćeno 100.000 konvertibilnih maraka koji su obezbiđeni iz budžeta Federacije Bosne i Hercegovine u svrhu nabavke neophodne opreme i drugih stavki u borbi protiv pandemije koronavirusa. Materijalne donacije su važne, ali kako ističe vršilac dužnosti direktora ove ustanove dr. Kurtić, ova zdravstvena ustanova je ovom pandemijom dobila i nešto važnije. Mi ćemo u sljedeći, drugi ili treći val, ne daj Bože da se desi, ući sa jednim bogatstvom koji nije materijalne prirode. Mi ćemo ući sa jasno izdefinisanim
papirima, sa jasno izdefinisanim procedurama kako se organizovati. Mi smo se organizovali na način kako sada radimo, a smatram da radimo dobro. Trebalo nam je dana i sedmica da uspostavimo taj sistem. Često smo nailazili na probleme koje nismo mogli da predvidimo. Uspostavili smo sistem za koji će nam sutra možda trebati 2 sata da ga ponovo uspostavimo. A sada nam je prvi put trebalo možda 2 sedmice da uspostavimo sad taj. Sada kada budemo imali mi dovoljne količine u jednom magacinu zaštitne opreme, kada budemo u tom istom magacinu imali složene, arhivirane naše procedure i kada imamo ovo iskustvo koje imamo, mi zaista nećemo imati problem, bilo da tamo ustanovu vodim ja ili doktorica ili neko 5. ili 10., njemu će ostati u amanet oprema, procedure i iskustvo svih uposlenika doma zdravlja. To je nešto najvrijednije što mi imamo u ovom momentu.